U Centru za kulturu Bela Palanka u toku su posljednje, ali i najvažnije pripreme za predstojeći 6. festival omladinskih scena Srbije. Ove godine velika je zainteresovanost pozorišta za učešće na 6. festivalu omladinskih scena FOS 2014. koji će biti održan u Beloj Palanci od 28. novembra do 6. decembra 2014. Trenutno su pripreme za festival u toku, ove godine je 6. po redu. Iz godine u godinu se trudimo da to dižemo na što veći nivo, da se stepen organizacije poboljša, tako da nadam se da ćemo ove godine biti bolji nego prethodne godine. Sam protokol festivala i to što prethodi samom festivalu je da mi otvorimo konkurs za sva pozorišta širom Srbije. Ove godine imamo preko 35 prijavljenih predstava za sam festival. U toku je odabir tih 7 predstava koje će učestovati na festivalu. Selektor, kao i ranije godine, je gospodin Vladimir Putnik i očekujemo do 5. novembra da saznamo ko će to učestovati ove godine na našem festivalu. Selektor festivala Vladimir Putnik, reditelj i teatrolog, objavit će rezultate između 1. i 5. novembra. U pripremi je izbor članova stručnog žirija koji će ocjenjivati takmičarske predstave. U samu organizaciju uključene su brojne institucije u Beloj Palanci. Organizacija je Kancelarija za mlade iz Bele Palanke. Uvek imamo podršku srednje škole Nikite Remizijanski gde njihovi učenici sa zadovoljstvom učestvuju kao volonteri tokom festivala. Tu je Centar za kulturu i ove godine mogu isto sa zadovoljstvom da kažem da smo formirali amatersko pozorište koje radi pri samom centru, to su uglavnom đaci naše srednje škole, tako da tradicionalno i oni uzimaju učešće u takmičarskom delu festivala. Pokrovitelj festivala je opština Bela Palanka. Prošlogodišnji jubilarni 5. FOS pratio je stručni žiri u sastavu glumice Branka Pujić i Andrijana Videnović i glumac Narodnog pozorišta u Nišu Aleksandar Krstić. Pored takmičarskog dela, festival će imati i propratni program koji će naknadno biti objavljen.